بيضة ونور، فيه شفاء للصدور، وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى، وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان بحبه. Da znaju da postoje ljudi koji su autentični predstavnici, ambasadori njihovi u svijetu. Evo smo danas ovdje u Njemačkoj. Nismo zaboravili Srebrenicu. Iako su neki imali veliko srpski plan da muslimani u srcu Evrope, jer je Bosna srce Evrope, da nestanu, da ih nema. Muslimani su opstali u Bosni. I to na onom najlepšem parčetu zemlje u Evropi. Evo nas danas i ovdje. Možda nas nekada nisu dobro čuli iz Bosne ili mjesta u kojima smo živjeli kada smo im se obraćali. Pa je Allah dao da im se obraćamo upravo iz ovih zemalja gdje nas nisu dobro čuli kada smo ih dozivali. Ali to je velika lekcija za nas. Za nas koji smo živi i ostali. Da moramo tražiti snagu i moć samo u gospodara nebesa i zemlje. Da oslonac mora biti samo kod gospodara nebesa i zemlje. Da ne smijemo više nikada tražiti ničiju zaštitu, osim zaštitu gospodara nebesa i zemlje. Jer oni koji su živjeli u Evropi i vojnici koji su došli iz zapadne Evrope i koji su navodno došli da čuvaju nejač koja je bila u Srebrenici, u Bosni, dozvolili su da se nejač ubije. Jadni su oni, a jadni su i njihovi mentori. A mi se danas ponosimo ovdje. A Evropa mora pognuti glavu. A mi muslimani Bošnjaci, bez obzira na bol, bez obzira ono što nam se dogodilo, svijetlog čela, svijetlog obraza, gdje god da smo, hodimo i šetamo, jer nismo učinili ono što su učinili Srbi i njihovi mentori u Bosni i Hercegovini. Mi nismo ubijali djecu, mi nismo silovali žene, niti mlade, niti stare. Nismo ubijali ni starce, a kako da ubijamo kada smo imali mentora, najbolje, a to je poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Poslanik nam je sve to zabranio, ali mentori koji su bili onima u Srebrenici i onim drugim, u drugim gradovima Bosne i Hercegovine, pokazali su da nemaju moralne vrijednosti i ubijali su i rušili su naše džamije. A zanimljivo, mi niti smo ubijali, niti smo rušili crkve, ali to je bonton s kojim se ponosimo i to je škola Kur'ana i prakse poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Želim sa ovog mjesta da poručim, Evropa nije bila u stanju odbraniti hiljade Bošnjaka u Srebrenici. Ali smo opstali. Ali mi se ponosimo svojim poslanikom Muhammedom i Medinskom poveljom, gdje u Medinskoj povelji, u velikoj islamskoj državi, na čijem je čelu bio poslanik alejhisselam i četvorica pravednih halifa, gdje je bila garancija da kršćani i jevreji u našoj državi moraju opstati. I za vrijeme poslanika, kada ih je on uzeo u zaštitu, i Ebu Bekr, i Omer, i Osman, i Alija, niko nije mogao izgubiti glavu od kršćana i jevreja. I oni danas, blagodati koje uživaju i na zapadu, i na istoku, jeste zahvaljujući našem mentoru i učitelju svijeta Muhammedu alejhi salatu vesselam. Zbog toga što im je dao garant opstanka, za razliku od drugih gdje su imali želju i cilj,
da nestanemo u Bosni, da nestanemo u Sandžaku, da nestanemo na Kosovu. Ali kao dijete od 13 godina, kada se desio genocid u Bosni i Hercegovini, mislio sam da je to tek tako, ali zanimljivo, da sve kako rastemo iz godine u godinu, vidimo da samo onda gdje su muslimani, gdje žive muslimani, tu se prolijeva krv. Ali i gospodar nam je dao do znanja. وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. I oni će vam se svetiti, i oni će vas ubijati, samo zato što vjerujete u Allaha, silnog i onog koji je hvale dostojan. Ali uprkos tome, opstaćemo, kako uzvišeni kaže, يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللَّهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللَّهُ مُتِمُّ نُورِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. I oni žele da utrnu Allahovo svjetlo na zemlji. A mi smo ovdje Allahovo svjetlo. Mi smo Allahovo svjetlo na zemlji. Jel promoviramo Allahovu riječ i riječ poslanika alejhi salam. Wallahu mutimmu nuri. Allah je upotpunio svoje svjetlo i ono nikada neće ostati. Želim sa ovog mjesta da poručim svojoj braći, sestrama, da moramo mijenjati svoju svijest o gospodaru nebesa i zemlje i promijeniti svoj odnos prema onome koji nas je stvorio, da nam se ne bi dogodila Srebrenica, da ne bismo upali u fitne i smutnje koje mogu biti ponižavajuće. Gospodar kaže: Inna Allahe la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah neće izmijeniti stanje jednog naroda dok taj narod ne bude promijenio sebe. Na nama je da mijenjamo svoje stanje prema gospodaru nebesa i zemlje. Tako će Allah dati da budemo svijetle tačke gdje god živimo. Ako budemo dosljedni sljedbenici sunneta poslanika, uživat će i nemuslimani u ovoj državi u našem prisustvu. I bit ćemo korisni zajednici. I ne samo islamskoj zajednici u ovoj zemlji, nego i drugim zajednicama koje nisu islamske ili muslimanske. Na nama je da mijenjamo svijest o gospodaru i na nama je da nikad ne zaboravimo Srebrenicu i da ne budemo opušteni i da ne budemo od onih koji su se udalili od gospodara nebesa i zemlje. I ne zaboravite, oni koji zaboravljaju, oni koji okreću lica ili leđa gospodaru nebesa i zemlje ili od gospodara nebesa i zemlje, dogodit će im se ono što im se događalo i prije. A poslanik nas upozorava i kaže: vjernika, mu'mina, muslimana ne smije ujedati zmija dva puta iz iste rupe. Nas Bošnjake u Bosni, u Sandžaku, više od 10 puta iste zmije su nas ujedale. I to iz iste rupe. I to ne smijemo više dozvoliti. A to možemo spriječiti samo ako ne zaboravimo i ako budemo dosljedni predstavnika Kur'ana i sunneta Rasulullaha sallallahu alaihi wa sallam. Braćo i sestre, omladino, vi ste naši predstavnici, naša snaga. Budite čvrsti, budite jaki, nemojte da se stidite zato što ste muslimani i živite na ovom parčetu zemlje. Vi ste ponositi muslimani Bošnjaci i nemate pravo na sram i stid zbog svoje vjere. Ponosito možete da hodate i da promovirate ono što vas je podučio Kur'an i sunnet poslanika alejhi selam. Želim da budete čvrstina, snaga, čvrst stav svim Bošnjacima koji žive širom svijeta. A mi smo tu da vas pomognemo i da budemo vama na usluzi onoliko koliko smo u mogućnosti. Njega uzvišenog molim da budemo od onih koji neće zaboraviti genocid i da budemo od onih koji će štititi ljudski život kao što je štitio poslanik alejhi salatu vesselam. Molim njega uzvišenog da budemo pomagači ovoj državi u svakom hajru i dobru, da budemo od onih koji će odvraćati od zla a pozivati na dobro. Njega uzvišenog molim da nam podari lijep život na dunjaluku i na ahiretu.
njega uzvišenog molim da porodice šehida u Srebrnici i općenito porodice šehida u cijelom svijetu, da ih Allah sačuva, dadne im snage i moći da prevaziđu iskušenja koja su ih zadesila i da inša Allah im susret sa njihovim voljenim, kao i naš susret sa njima u džennetu, bude u društvu poslanika Muhammeda alejhi salatu wasalam, u društvu dobrih i čestiti njegovi robova. Allah vam dao svaki hajr i dobro i Allah vas nagradio što ste danas došli, odvojili od svog vremena da bismo dali poruku svijetu da smo živi, da nismo umrli, da imamo snage i kapaciteta. I neka to prepozna Europa i neka to vidi i oni još koji nisu učinili teubu i pokajanje i oni još koji nisu izglasali rezoluciju o genocidu u Srebrenici, neka to učine i nemoj da podržavaju politike i političare koji su u foteljama ili na foteljama, a koji ni dan danas nisu priznali genocid u Bosni i Hercegovini. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh.